Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Slava Tebi, Bože naš, slava Tebi. Care nebesni, utešitelju, duše istine, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, riznice dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi, blagi, duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vekove vekova. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od lukavoga. Verujem u jednoga Boga Oca, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, rođenog od Oca pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog Ocu, kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja sišao s nebesa, i ovaplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan kao što je pisano, i koji se uzneo na nebesa i sedi s desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se zajedno sa Ocem i Sinom obožava i slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za otpuštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi grešnici, nemajući nikakvog opravdanja, prinosimo Tebi kao vladici ovu molitvu. Pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer se u Tebe uzdamo. Ne gnevi se jako na nas, niti pominji bezakonja naša, no i sada kao milostiv pogleda i izbavi nas od neprijatelja naših. Jer si Ti Bog naš i mi smo narod Tvoj. Svi smo delu ruku Tvojih i ime Tvoje prizivamo. I sada, i uvek, i u vekove vekova. Amin. Otvori nam dveri milosrđa, blagoslovena Bogorodice, da ne propadnemo mi koji su Tebe nadamo, no da se Tobom izbavimo od beda, jer si Ti spasenje roda hrišćanskoga. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Bože večni i care svakog stvorenja, koji si me udostojio da doživim do ovoga časa, oprosti mi grehe koje učinih ovog dana delom, rečju i mišlju. I očisti, Gospode, smirenu dušu moju od svake prljavštine tela i duha.
i daj mi, Gospode, da mi san ove noći prođe u miru, da bih ustavši sa skromne postelje ugađao presvetom imenu Tvome sve dane života svoga i pobedio telesne i bestelesne neprijatelje koji vojuju na mene. I izbavi me, Gospode, od sujetnih pomisli i rđavih želja koje me prljaju, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, oprosti mi kao blagi čovekoljubiv što sagreših ovoga dana delom, rečiju i pomišlju. Daj mi miran i lak san, pošli mi anđela Tvoga čuvara koji me sakriva i čuva od svakoga zla, jer Ti si čuvar duša i tela naših i Tebi upućujemo slavu, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode, Care nebesni, Utešitelju, duše istine, smiluj se i pomiluj mene, Tvoga grešnog slugu. Oslobodi me nedostojnog i oprosti mi sve što sam zgrešio danas kao čovek. I ne samo kao čovek, nego gore i od životinje. Oprosti mi grehe, hotimične i nehotimične, znane i neznane, koji su od mladosti moje zbog zlih navika i one zbog prenagljenosti i tuge. Ako sam se kleo imenom Tvojim ili ga hulio pomišlju svojom, ili nekoga ukoreo, ili nekoga oklevetao u gnevu svome, ili obedio, ili sam se zbog nekoga razgnevio, ili slagao, ili sam nepristojno spavao, ili siromah dođe k meni i prezre ga, ili koga unesrećih, zavadih se, osudih nekoga, ili se razmetah, pogordih i razgnevih, ili se um moj bavio lukavstvom ovoga sveta dok sam bio na molitvi, ili sam pomislio na razvrat, ili sam se prejeo, opio ili bezumno smejao i pomislio zlo, ili me je tuđa dobrota koju videh ranila u srce, ili sam govorio što je nepristojno, podsmevao grehu brata svog, ja, čiji su gresi bezbrojni, ili se nisam molio, ili sam učinio neko drugo zlo, ne sećam se, sve to i više od toga učinih. Pomiluj me tužnog i nedostojnog slugu Tvog, Tvorče moj, vladatelju. Razreši, ostavi i oprosti mi, jer si dobar i voliš ljude, da mogu s mirom leći, zaspati i počinuti ja, bludni, grešni i nesrećni. Obožavaću, pevaću i proslavljaću preslavno ime Tvoje s Ocem i jedinorodnim Sinom, sada i svagda i navek veka. Amin. Gospode, koji sve održavaš, Bože sila i svakoga tela, koji živiš na visinama i motriš na smirena srca, ispituješ ono što je skriveno u ljudima, koji sve jasno znaš unapred, svetlosti bez početka i bez kraja. Sam, besmrtni Care, primi naše molitve koje se i sada oslanjuju na milost Tvoju. Oprosti nam grehe naše koje učinismo delom, rečju ili mišlju, svesno ili nesvesno, i očisti nas od svakoga zla u telu ili duhu. Daj nam da bodra srca i trezvene misli provedemo nastupajuću noć našeg života, čekajući dolazak svetlog i javljenog dana jedinorodnoga Tvoga Sina, Gospoda Boga i Spasa našega, Isusa Hrista, koji će doći sa slavom sudije svih i suditi svakome po delima njegovim. Da ne padnemo i da se ne olenjimo, nego da stražimo i da se nađemo gotovi, tako da s njime uđemo u božansku slavu njegovu, gde je glas onih koji neprestano slavi i gledaju neiskazanu sladost i krasotu lica Tvojega, jer si Ti istinita svetlost koja prosvećuje i osvećuje sve, i Tebi peva svaka tvar na vek veka. Amin.
Blagosloven si, vladatelju, svedržitelju, koji si snabdeo dan sunčevom svetlošću, a noć ukrasio plamenim svetilima. Usliši molbu našu i svih ljudi tvojih, i svima nam oprosti naše svesne i nesvesne grehe. Primi naše večernje molitve i pošalji mnogo milosti na delo tvoje. Okruži nas svetim tvojim anđelima, naoružaj nas oružjem pravde, ogradi nas istinom svojom, sačuvaj nas silom svojom, izbavi nas od svake neprilike i svakog napada neprijateljskog. Daj nam današnje veče i noć mirnu, savršenu, bezgrešnu, svetu, bezazlenu, bez zlih maštanja i u sve dane života našeg, molitvama presvete Bogorodice i svih svetih koji su ti uvek bili u volji. Amin. Zahvaljujemo ti, Gospode, za sva dobročinstva tvoja, koja si učinio nama nedostojnima od prvoga dana do danas, za ona koja znamo i za ona koja ne znamo, za vidljiva i nevidljiva, za dobročinstva koja si nam učinio u delu i rečju, za ona koja smo molili i za ona koja nismo molili. Hvala ti za sve što si dao nama nedostojnima, za nevolje i za radosti, za kazne i mučenja, za nagrade i carstvo nebesko. Mi ti se molimo, čovekoljupče, sačuvaj dušu našu u svetlosti i čistoj savesti i daj nam kraj dostojan tvoga čovekoljublja. Ti koji si nas toliko zavoleo da si sina svoga jedinorodnoga dao za nas, učini nas dostojnima tvoje ljubavi. Daj nam mudrost reči tvojom i strahom tvojim udahni silu tvoju u nas. Ti koji si radi nas sina svoga jedinorodnoga dao i poslao Duha Svetoga radi oproštenja grehova naših, oprosti nam ako u čemu sagrešismo, hotimično ili nehotimično, i ne upiši nam to u greh. Seti se svih nas koji u istini prizivamo ime Tvoje. Pomeni i pomiluj sve one koji nam žele bilo dobro, bilo zlo, jer smo svi mi ljudi i svi smo stvorenja Tvoja. Tebi slava i hvala za sve. Amin. Blaga Majko blagoga cara, prečista i blagoslovena Bogorodice Marija, milost Sina Tvoga i Boga našega, izlij na moju strasnu dušu i Tvojim molitvama uputi me na dobra dela, da bih ostalo vreme života svog proveo bez poroka i Tobom raj našao, Bogorodice Djevo, jedina, čista i blagoslovena. Anđele Hristov, čuvaru moj sveti i pokrovitelju duše i tela moga, oprosti mi sve što zgreših u današnji dan i izbavi me od svakoga zla neprijateljskog mi protivnika, da ne bih nikakvim grehom razgnevio Boga mog. No moli se za mene grešnog i nedostojnog slugu, da me pokažeš dostojna dobrote i milosti sve svete Trojice i Matere Gospoda moga Isusa Hrista i svih svetih. Amin. Tebi, Vojvodkinji, poborniku našem, mi, sluge Tvoje, Bogorodice, uznosimo pobedničke pesme i zahvalnost za izbavljenje od zala. A Ti, pošto imaš nepobedivu moć, oslobodi nas od svih opasnosti, da Ti kličemo, raduj se, nevesto, ne nevestna. Preslavna Prisnodjevo, Majko Hrista Boga, prinesi našu molitvu Sinu Tvome i Bogu našem, da spase Tobom duše naše. Svu nadu svoju polažem na Tebe, Majko Božja, sačuvaj me pod okriljem svojim. Bogorodice Djevo, ne zaboravi mene grešnoga kome treba Tvoja pomoć i Tvoje zastupništvo, jer se u Tebe uzda duša moja i pomiluj me. Nadanje je moje Otac, pribežište moje Sin, pokrov moj Duh Sveti,
Trojice sve sveta, slava tebi. Dostojno je u istinu da blaženom zovemo tebe, Bogorodicu, uvek blaženu i sve besprekornu i mater Boga našega, časniju od heruvima i neuporedivo slavniju od serafima, tebe što Boga reč neporočno rodi, u istinu Bogorodicu veličamo. Tebi se blagodatna raduje sva tvar, anđelski sabor i ljudski rod, osvećeni hrame i raju duhovni, devstvenička pohvalo, iz tebe se Bog ovaploti i postade dete, on koji je predvečni Bog naš, jer krilo tvoje učini prestolom i utrobu tvoju pokaza širom od nebesa. Tebi se blagodatna raduje sva tvar, slava tebi. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, radi molitava prečiste Tvoje matere, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, pomiluj i spasi nas grešne. Amin. Slava Gospode krstu Tvome časnome. Neka vaskrsne Bog i neka se razveju neprijatelji njegovi i neka beže od lica njegova oni koji ga mrze. Neka iščeznu kao što iščezava dim, kao što se topi vosak na domaku ognja, tako neka izginu đavoli pred licem onih koji ljube Boga i osenjuju se krsnim znakom i koji radosno govore: raduj se, prečasni i životvorni krste gospodnji, koji progoniš đavole silom raspetog na tebi, Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je sišao u pakao i satro silu đavolsku i koji nam je darovao tebe, krst svoj časni, za prognanje svakog protivnika. O, prečasni i životvorni krste gospodnji, pomaži mi uvek sa svetom vladarkom Djevom Bogorodicom i sa svima svetima za navek. Amin. Razreši, otpusti, oprosti Bože sagrešenja naša voljna i nevoljna, ona u reči i delu, ona u znanju i neznanju, ona u danu i u noći, ona u umu i u pomisli, sve nam oprosti kao blag i čovekoljubiv. Večernje naše molitve primi, sveti Gospode, i daruj nam oproštenje grehova, jer si ti jedini koji si pokazao svetu vaskrsenje. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, radi molitava prečiste Tvoje matere, svetih slavnih apostola, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, Simeona Mirotočivog i svetitelja Save, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog, kralja Stefana Dečanskog i Simona Prepodobnog, prepodobne majke Anastasije, Paraskeve, Ekaterine i Angeline i svih svetih, pomiluj i spasi nas grešne. Amin.